Kao što znate, unazad nekoliko godina imamo odličnu saradnju sa nevladinom organizacijom HELP i ove godine smo, zahvaljujući toj saradnji, odobrili 20 grantova u iznosu do 2400 evra. Praktično budžet za ovu godinu za te namene je bio 4,8 miliona dinara. Time su podržano kako ono lice koje žele da otpočne sobstveno poslovanje, odnosno da uđu u posao, tako i oni poslodavci koji su želeli da unaprede sobstveno poslovanje. Pored ovoga, jedan novi program koji je uveden od ove godine jeste program subvencionisanja kamata na kredite poslovnih banaka. Ovo su krediti koji su prevashodno namenjeni malim i mikro privrednim društvima i preduzetnicima. Namena ovih kredita jeste sledeća: oni se mogu koristiti za kupovinu, dogradnju, sanaciju svog poslovnog prostora, mogu za nabavku opreme, specijalizovanih alata i mašina, softvera, kao i za druge programe koji vode u unapređenju poslovanja. Budžet grada Pirota za ove namene je 3 miliona dinara, praktično ovo je eksperimentalna godina, nadam se da ćemo, ako se ispostavi da je ovo bio pun pogodak i dobra saradnja sa svim privrednim subjektima i sa poslovnim bankama, u narednoj godini izdvojiti i veće sredstva. Želeo bih samo da napomenem da se ovaj program realizuje u saradnji sa tri poslovne banke, to su Credit Agricole, Intesa banka i Societe General banka, sa kojima smo u prethodnom periodu potpisali sporazume o poslovnoj saradnji, a kojima je normalno prethodila iskazivanje zainteresovanosti sa njihove i sa naše strane. Naravno, pozivi su bili upućeni svim ostalim bankama sa teritorije grada Pirota. Želim to da napomenem da niko nije bio isključen iz ovog poziva, ali ove tri banke su ponudile saradnju, tako da se ovi krediti koji su namenjeni privredi realizuju u saradnji sa njima.